Zdravo! Moje ime je Ivana. U ovoj lekciji ćemo govoriti o spoljnim saradnicima koji imaju uticaj na vaše preduzetništvo. Na samom početku, u prvom modulu smo već pominjali engleski izraz stakeholderi. Pričali smo o unutrašnjim, ali i o spoljašnjim akterima u vašem poslovanju. Spoljašnji akteri su i sami vaši klijenti, zato je bitno da ih odvojimo od ljudi koji učestvuju u realizacionom procesu vaše preduzetničke ideje. U ovom modulu ćemo se baviti vašim odnosom sa spoljnim saradnicima. Spoljni saradnici, dobavljači i podizvođači po definiciji nisu deo vašeg pravno regulisanog tima, ali to ne znači da oni nisu deo vašeg tima. Vaš zadatak kao lidera je da se tako osjećaju. Svi koji direktno ili indirektno u toku procesa nastanka utiču na vaš preduzetnički proizvod ili uslugu moraju verovati u uspeh. Motivacija spoljnih saradnika kreće od vas. Ukoliko pravite slatkiše, kvalitet vašeg proizvoda direktno zavisi od proizvođača namirnica. Ili ukoliko se bavite transportom, veliki deo odgovornosti snose ljudi koji vam održavaju vozni park ili isporučuju gorivo i aditive. Vaš zadatak kao preduzetnika je da izaberete najoptimalnije spoljne saradnike, ali i da ih motivišete da u vaš proizvod ili uslugu unesu dodatnu energiju. Da veruju u vas ne kao mušteriju, već kao nekoga ko pred sobom ima preduzetničku misiju, a ne jednokratan posao. To nije lako. Međutim, ukoliko uspete da vaši spoljni saradnici veruju da rade kao da su sa vama u timu, vaš proizvod ili usluga bit će daleko kvalitetniji.